U organizaciji Slijepih za Bijelo polje i Mojkovac teku pripreme za početak realizacije projekta Život s bijelim štapom, koji je finansijski podržan od strane Komisije za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama opštine Bijelo polje za 2017. godinu. Cilj projekta Život s bijelim štapom je jačanje samopoštovanja i samouvažavanja za samostalan život osoba sa smetnjama vida, kazao je sekretar organizacije Mirsad Dlakić. Direktna ciljna grupa koja je obuhvaćena ovim projektom su osobe sa smetnjama vida sa područja opštine Bijelo polje, a indirektni korisnici su njihovi članovi porodice, pratioci kao i ostali građani i građanke. Zatvorenost osoba sa smetnjama vida u svojim kućama, koja je uzrokovana prije svega nesamostalnošću pri kretanju, dovela ih je u stanje pasivnosti i velike zavisnosti od članova svojih porodica. Mnoge porodice, uprko želi da pomognu, nijesu u mogućnosti da odlaze sa svojim članom koji ima oštećen vid bilo gdje, osim ako to nije prijeka potreba, kao što je na primjer odlazak kod ljekara. Takva situacija je dovela do toga da značajan broj ovih osoba ima veoma izražene komplekse, predrasude, da sebe doživljavaju kao manje vrijednima u odnosu na druge ljude, da su nedovoljno socijalizovane i da imaju problem u komunikaciji sa osobama koje nemaju problema sa vidom. Vrijeme trajanja projekta je narednih 6 mjeseci, a njegova konačna realizacija zavisit će isključivo od dinamike uplata odobrenih sredstava, saopštio je Dlakić. S obzirom da je organizacija Slijepi jedan od rijetkih subjekata na opštinskom nivou koja kontinuirano pruža podršku osobama sa smetnjama vida, smatrali smo da se ovakav projekat mora što prije realizovati, što je u krajnjem i opštinska komisija i prepoznala ovaj gorući problem kod osoba sa smetnjama vida. Jer u slučaju nepodržavanja ili u najmanju ruku odlaganja realizacije planiranih aktivnosti, njihov položaj bi se dodatno pogoršao tako što bi se povećala njihova pasivnost i zavisnost od porodice. Povećala bi se samoizolacija koja dovodi do ličnog nezadovoljstva, smanjenja ličnog samopouzdanja. Sve ovo bi u krajnjoj liniji dovelo do negativnih posljedica kako za osobe sa smetnjama vida, njihove porodice i prijatelje, tako i za naše društvo. Glavne aktivnosti planirane ovim projektom su pružanje psiholoških radionica u cilju jačanja samopoštovanja i samouvažavanja, organizovanje simulacija praktičnih tehnika za više vidova samostalnosti, zaključio je Dlakić.